Pripadnici 5. korpusa 7. avgusta 1995. godine oslobodili su Veliku Kladušu i time je prestala postojati samoproglašena autonomna oblast Zapadna Bosna pod vodstvom Fikreta Abdića. Ulazimo u Kladušu i tad se na Petrovoj gori predaje veći dio vojnika SAO Krajine pod komandom Čede Bulata. On ih je postrojio i praktično potpisao tu predaju sa generalom Stipetićem. Prema tome, to je odraženo, izbili smo i kod Kladuše na granicu. Sad smo sila, prijatelji. Ko ućemo u Sanski most. Gledaj. Ljudi, jel moguće? Enkovske municija. Jel moguće? Ja sam sa neodobravanjem, da opišem kako dočekao početak Oluje. Za mene je to završena priča. I kad govorimo o toj općoj situaciji, Hrvati su riješili Republiku Srpsku Krajinu, mi Republiku Zapadnu Bosnu. Eliminisali vojsku, ako je možemo nazvati vojskom, ja eliminisao Republike Srpske Krajine, ja eliminisao Abdića. Ali neki veći cilj od tog cilja pobijediti Abdića je ratni plijen. 5. korpus je dobio značajni, formirali smo artiljerijski puk, formirali smo PVO divizion, formirali smo kasnije obaveštajni bataljon, mehanizovani bataljon i jedno uvjerenje našeg naroda u konačnu pobjedu.